Prva regionalna konferencija Vision of Movement u organizaciji nevladinog udruženja Vision of Humanity održat će se 13. novembra u hotelu Armada u Podgorici sa početkom u 9 časova. Projekat se realizuje u sklopu programa za podršku antidiskriminacionim i politikama rodne ravnopravnosti koje sprovodi UNDP u saradnji sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava, a finansira delegacija Evropske unije u Crnoj Gori. Također, partner novogodišnje konferencije je glavni grad Podgorica u okviru svojih aktivnosti za podršku rodnoj ravnopravnosti. Tim povodom u gostima nam je Ivona Dabetić-Jović, predsjednica pomenutog udruženja. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, Bojana. Tema ljudskih, posebno ženskih prava, sve snažnije zastupljene kako u svijetu, tako i u Crnoj Gori. Generalno se žene se već 72 godine bore za ovo što žele postići danas i već cijelo ovo vrijeme. Tema svih tih predavanja koje će biti na toj konferenciji se upravo tiču žene, njihovih prava i njihovih, negdje da kažemo, morala i načela. Kako ste zamislili vi cijeli ovaj projekat? Pa kao uvod da kažem da su upravo zemlje Balkana najviše, odnosno u velikoj mjeri pogođene tim pitanjima rodne ravnopravnosti, prava žena i socijalnim i ekonomskim statusom žene u društvu. Recimo, prema nekim statistikama na čelu korporacije u svijetu je samo 6% žena. A po nekim statistikama u Crnoj Gori, recimo, u vlasništvu muškaraca je 13,6% preduzeća, dok je u vlasništvu žena samo 3,6%. Juče sam, recimo, dobila informaciju da u Crnoj Gori ima 30% žena u politici, a recimo u nekim zemljama regiona taj procenat je oko 20%. Da, to su već neki podaci koji onako nisu pohvalni, dobar parametar i nisu pohvalni. Na koga je sami ovaj projekat usmjeren i kako je generalno zamišljen? Kako je zamišljen cijeli taj dan? Pa mi smo zamislili, tako će biti naravno, da okupimo liderke iz zemlje i iz regiona, iz oblasti preduzetništva, stvaralaštva i politike. Tu će se naravno naći i preduzetnice, odnosno žene koje imaju namjeru da se ostvare kao preduzetnice, žene u politici, žene koje imaju tendenciju da utječu na antidiskriminacione politike rodne ravnopravnosti. Imaćemo predstavnice akademske zajednice, studentkinje, odnosno mlade žene koje imaju svijest o tome da treba da uložu u sebe i svoje obrazovanje. Dobro, koje su teme koje ćete obrađivati? Pa konferencija je koncipirana kroz panel diskusije. Recimo u okviru prvog panela tema će biti vizija žene kroz istoriju. Recimo u njemu će uzeti učešće Nataša Nelević. Ona je feministička aktivistkinja, znamo svi naravno, pozorišna kritičarka i spisateljica. Zatim tu će se naći Marija Perović, rediteljka, isto aktivistkinja za ljudska prava, kao i Slavka Jovićević, arhivska specijalista i spisateljica. U okviru drugog panela, čija je tema ravnopravnost, mit ili realnost, govorit će Ismeta Dervoz, ona je aktivistkinja u području ljudskih prava, zatim političarka Maja Vukićević, kao i Nada Drobnjak, naravno predsjednica Odbora za rodnu ravnopravnost u Skupštini Crne Gore. Zatim u sljedećem panelu koji obrađuje temu feminizma, odnosno feminizam vizije svijeta koja podrazumijeva borbu za ravnopravnost, govorit će Paula Petričević, feministkinja, aktivistkinja i profesorica filozofije, zatim Biljana Maletin, aktivistkinja za ljudska prava, kao i Olivera Komar, profesorka na Fakultetu političkih nauka. Sljedeći panel, čija je tema liderska snaga žene i njen uticaj, govorit će gospođa Svetlana Vuksanović, direktorka Philip Morrisa, zatim gospođa Vedrana Likan, direktorka Colliers International, kao i doktorka Slađana Vujočić, zamjenica gradonačelnika Podgorice. I u posljednjem panelu za taj dan, pravo na izbor i pravo na uspjeh, govorit će Nina Redžepagić, producentkinja i vlasnica kompanije OR, Jelena Biluš, preduzetnica iz Hrvatske i Kristina Bačić, koja je prva i za sada jedina pilotkinja vojnog i civilnog vazduhoplovstva Crne Gore. S obzirom da ste nabrojili zaista sve impozantne i jako poznate žene iz različitih oblasti, sve one se zalažu upravo za tu rodnu ravnopravnost među polovima, generalno ravnopravnost u društvu i da negdje se na najbolji mogući način posveti pažnji i jednom i drugom polu. Dok ste radili cijeli ovaj projekat, vjerujem da ste negdje se i sami pronašli u svoj toj ulozi i da negdje sve žene posmatrate na to da bi one mogle da budu uspješnije, bolje i mnogo bolje prihvaćene. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Pa upravo tako. Ono što je, da kažem, moja namjera kroz sve aktivnosti koje radimo, pogotovo kroz nevladinu organizaciju Vision of Humanity, jeste prosto da žena prije svega prepozna svoj potencijal. Dakle, šta to može da postigne u svom ličnom i poslovnom angažmanu. Također da je svjesna svojih prava, odnosno da ima pravo na uspjeh i da ima pravo da ostvari svoje ciljeve i nekako prosto da se uvežemo i da pružimo podršku prije svega jedni drugima. A
a uz to i da nekako zajednički kreiramo, pogotovo kroz ovu konferenciju, neke zaključke koji će, nadam se, biti, da kažem, neki preduslov i uputi za dalja djelovanja u pravcu podizanja nivoa rodne ravnopravnosti u zemlji i u regionu. Dobro. A recite mi kako se otprilike vi kao na čelu te nevladinog udruženja Vision of Humanity, kao predsjednica jednog takvog udruženja, nosite sa svim tim stvarima? Gdje je granica između feminizma, između rodne ravnopravnosti i ono da jednostavno bukvalno postanemo neko ko se bori isključivo samo za ženska prava, znači da nije to u pitanju ravnopravnosti? Pa vidite, ja generalno kroz lični svoj život i kroz svoj poslovni angažman gledam da nikada ne generalizujem stvari, niti da nečemu dajem titule ili čak ni definiciju. Prosto moj način je da radim ono što volim, da radim ono što vjerujem, isključivo ono što volim i isključivo ono što vjerujem, da sarađujem sa divnim ljudima i ženama i muškarcima i da nekako gledam da zajednički ostvarujemo ciljeve, da zajednički unapređujemo i sebe i društvo u kojem živimo. Dobro. Ko će imati tu čast da otvori konferenciju? Da se vratimo na nju. Na konferenciji će prije svega govoriti ministar za ljudska i manjinska prava, gospodin Mehmet Zenka, zatim gospođa Plamena Halčeva, šefica političke sekcije Evropske unije, zatim gospođa Danijela Gasparikova, koja je stalna predstavnica UNDP u Crnoj Gori, i dr. Đorđe Suhih, predsjednik Skupštine glavnog grada Podgorice. Kada ste već okupili sve lidere i jako poznate dame i ljude generalno iz svijeta i politike i svih tih oblasti kojima se oni bave, koji vam je bio cilj? Da li da prikažete svim ljudima i posjetiocima koji će tamo doći kako to treba otprilike da izgleda i kako izgleda podrška jedno drugima? Pa u stvari cilj je, kao što sam već pomenula, da se uvežemo, da prodiskutujemo, da budemo podrška i inspiracija jedni drugima, da uradimo što je u našoj moći na podizanju svijesti o važnosti rodne ravnopravnosti i promjeni položaja žene u društvu, kao i da kreiramo neke, da kažem, strateške dijaloge u pravcu razvoja i unapređenja socijalnog i ekonomskog statusa žene u društvu. Ko se ima pravo da se prijavi i do kad su prijave? Pa pravo ima da se prijavi svako ko ima interes, želju i volju da prisustvuje konferenciji. Naravno da su prijave besplatne, a vrše se preko našeg web sajta visionofwomen.me i prijave su obavezne. Dobro. I za kraj još jednom da podsjetimo na vrijeme i mjesto događaja. Konferencija se održava u srijedu, 13. novembra, u hotelu Ramada sa početkom u 9 časova. Ivona, hvala vam veliko na gostovanju. Ja se iskreno nadam da će i ovaj događaj, kao i sve one koje vi organizujete, biti na najvećem mogućem nivou i da ćete zaista uspjeti da probudite tu neku stvar u smislu ženskog preduzetništva i žena na čelu određenih funkcija ili generalno pozicija i kada je u pitanju ovaj dio i generalno na naša zemlja. Hvala još jednom i dragi gledalci.